U Nemačkoj je održano prvenstvo Evrope u karateu. Na takmičenju su nastupale 24 države sa preko 1600 učesnika. Takmičari iz karate kluba Empi, koji su nastupali za reprezentaciju Srbije, bili su veoma uspešni. Osvojili su 13 medalja. Izdvajamo dve zlatne medalje, Simone Ivković i Dejana Otaševića. I ostali takmičari zaslužuju pohvale. Još jedno veliko takmičenje prošlo je u znaku članova karate kluba Empi.